Novinari, cjelokupna medijska zajednica i građani Bosne i Hercegovine suočavaju se posljednjih dana sa brutalnim ugrožavanjem medijskih sloboda i sigurnosti novinara. Poručili su ovo predstavnici kluba novinara Banja Luka nakon, kako su ga nazvali, protestnog sastanka sa koga su ispred prostorija koje koriste uputili svojevrstan proglas javnosti. Fizički napadi na novinarske ekipe BN televizije, televizije Sarajeva, sudska zabrana objavljivanja informacija na federalnoj televiziji, upad policije u redakciju portala Kliks, uskraćivanje akreditacije novinarima BN televizije za ulazak u palatu predsjednika Republike Srpske i agencije Beta i verbalni napad na urednike portala tačno.net samo su dio od 400 registriranih slučajeva kršenja slobode izražavanja i individualnih prava novinara zabilježenih u liniji za pomoć novinarima od 2006. do danas. Među tim slučajima zabilježeno je 60 fizičkih napada na novinare i direktnih prijetnji smrću. Samo u 15 krivičnih dijela prema novinarima donesene su pravomoćne sudske presude. Mi s gorčinom dočekamo ove praznike i sa tjeskobom koja nas podsjeća na 90. Nadam se da nas taj utisak vara i nadam se da ćemo se uspjeti izboriti za to da dostojanstveno i profesionalno radimo svoj posao, da zakoni u ovoj zemlji ne služe za to da bi se opravdala nepravda i da bi se u zakonsku formu svašta upakovalo. I da će doći vrijeme kada neće u ovoj zemlji progoditi dječaka koji je rekao da je car go, nego one koji švercuju carevo novo ruho. Predstavnici udruženja BH novinari i kluba novinara Banja Luka pozvali su zvaničnike nadležnih institucija na svim nivoima da u okviru svojih ovlaštenja preduzmu mjere kako bi se sankcionisali počinioci napada na novinare i omogućila sloboda izražavanja u Bosni i Hercegovini. Zahtijevamo od nadležnih policijskih, tužilačkih i sudskih organa na svim nivoima vlasti, od kantona preko entiteta do države i Brčkog distrikta, provođenje nezavisne, profesionalne i efikasne istrage o krivičnim i drugim nezakonitim djelima prema novinarima. Od Ministarstva pravde i Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, kao i od Ministarstva pravde i Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, detaljnu analizu postupanja policije u vezi sa pretresom prostorija portala kliks.ba. Od predsjedništva BH da se najhitnije pozabavi kršenjima medijskih sloboda u BH i prava novinara na siguran i slobodan rad. Ukoliko se ovi i ostali zahtjevi ne ispune u razumnim rokovima, predstavnici BH novinara su najavili da će pozvati novinare i medijske radnike iz cijele države na javna okupljanja pred nadležnim institucijama. Ujedno pozvali su i ostala novinarska udruženja i medijske sindikate da podrže ove zahtjeve te da iskažu punu solidarnost sa novinarima čija se prava, kako navode, sistematski i godinama ugrožavaju. Za Glas Amerike iz Banja Luke, Dragan Stegić.